smo ispravno obavljen namaz insana sprečava od grijeha. Braću, mada vidite danas ovaj život. Znači, nikada historija čovječanstva se nije toliko iskrivila kao što je sada. Čovječanstvo se iskrivilo, odaljilo se od fitri, od prirodnosti kao sada. Nama svima trebaju neki pojačivači imana. Treba nam nešto što će nas čuvati od padanja u grijehe, a jedna od najboljih stvari je namaz. Isto tako, pogledajte Allahov rahmet, Allahov pravdu, Allahov sunnet. Ostavljanje namaza je jedan od najtežih grijeha. Pazite, ljudi ostavljaju namaz zbog utakmice, zbog onoga, a da znaju koliki je grijeh ostaviti namaz. Nikada u životu namaz ne bi ostavili. Pa je namaz, znači, pazite, imaš veliku kaznu, a kada obavljaš imaš veliku nagradu. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čovjeka je kada stane klanjati, donesu se njegovi grijesi njemu na ramena. Pa kada god, kaže, odi na ruku i na seždu, njegovi grijesi spadaju sa njega. A imamo, zato nekad ono osjetiš nešto ti poteško. Šta je ovo? Paša, meleci donijeli grijehe. Pa što više sežde, što više rukua, da to što više spada. Ali ne sad ono oko Šumaher da uključiš, razumiješ, već da klanjaš što više rekiata, što više sahata, pa ako Bog da se što više grijeha oprosti. Također Boži poslanik kaže, primjer onog ko klanja 5 vakata namaza je primjer onoga ko ima rijeku pored kući i u njoj se 5 puta dnevno kupa. Pa kaže Boži poslanik, bi li moglo na njemu biti prljavštije? Pa što da je najgori rudar, 5 puta da se kupa, ne mora biti više crno. Tako i insan 5 puta ako ispravno obavi namaz uz Allahovu pomoć, to će biti razlogom opraštanja grijeha. Isto tako Boži poslanik je bio na samrti. Pazite, vi znate kad čovjek na samrti, tada govori najbitnije stvari. Boži poslanik je bio na samrti, 2 stvari govorio. As-sala, as-sala, wa ma malakat imanukum, namaz, namaz. Pazite na namaz i pazite na one koji su u vašem posjedu. Namaz, namaz, pazite na namaz. O ummete moj, pazite na namaz. Ako vidimo život Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, i taj njegov odnos prema namazu, kaže Bilalu, Bilale, prouči kamet, erihna biha, odmori nas namazom. To je ono što sam vam malo prije rekao. Oni su doživljavali namaz susret sa gospodarom, susret sa voljenim. Dok, nažalost, nerijetko se dešava da mi o tim značenjima malo razmišljamo. Pazite, u Kur'anu Allah Dželešanu kada govori, kada budu džehennemlije upitane, što ste bačeni u džehennem? Šta će kazati? Prva stvar, lem nekum min al musallin, mi nismo namaz obavili. Pa je to odvelo u džehennem. Ali, nažalost, ako imamo kroz neko drugih predavanja priliku, ljudi dosta puta kada čuju taj džehennem, to toliko smo mi pod nami znači malo otupili prema toj temi. Braću moja draga, zamislite, ja ću vam sad navesti jedan primjer. Lagahan. Imaš čovjeka i dođe i sat vremena ti ovako blage čvoke udara. Ovako, znači, sat vremena. Hoćete da probamo nekoga, da zadužimo nekoga da sat vremena čvoka. Paša, već ti 10 laka odjedlo ti. Samo što te lako, lagano udara. Šta misliš da te on uzme sad, sad, ali to je samo sahat. Čvoka, vak, ha, i sahat vremena. Ama, kloni se čoveče, dosadio si mi, probi mi mozak. A zamisli da te neko udara bićem sahat vremena. Dosad, jel da? A šta misliš, vatra džehennema, koja je 70 puta gora od ove dunjalučke? Da ti znači reknu, paša, zbog ostane namaza ćeš biti u ovoj dunjalučkoj vatri, možeš li trpiti? Ne možeš. A gdje je onda džehennemska, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kaže Boži poslanik, dunjalučka vatra je samo 70. dio džehennemske vatri. Pa mi imamo dosta puta nešto, rekneš nekom džehennem, on to ko ekskurzija. Ide na utakmicu Dortmund, Borussia, Bayern. Pa džehennem, ne igraj se sa tim. Imate vjerodostojni hadis, Boži poslanik kaže, čovjeka će uvesti u džehennem, samo uvesti izvest. Zaboravit će sve nijamete, sve blagodati, sva uživanja, samo što je ušao u džehennem i izišao. Pa
kada se kaže da džehennemlije će kazati mi smo u džehennemu zato što nismo namaz obavljali, šta to nama znači? Pa da treba, ako hoćemo da se spasimo od džehennema, da bježimo u džamije i da klanjamo redovno namaz. Isto tako, kada vidite u suri Al-Mu'minun, velik broj ljudi o tome ne razmišlja. Odnosno, mi nemamo vremena za to. Allah Dželešanu kaže u suri Al-Mu'minun, قَدْ أَفْلَهَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Mu'mini će postići ono što želi. Počinje prvi njihov opis, to su oni koji namaz skrušeno obavljaju. Pa da neko ne bi pomislio, to se misli kao redovno obavljaju. Ne, nakon nekoliko ajeta u istoj toj suri Mu'minun Allah kaže, a to su oni koji redovno namaz obavljaju. Pa je odmah za mu'mine najbitniji sifat i svojstvo bilo šta. Mu'mini će postići ono što želi, to su oni koji namaz skrušeno obavljaju. Pa nam ovo ukazuje, braćo moja draga, na bitnost ove tematike.